Šta je ovo Zelenski naredio? Rusi zarobili krupnu zverku i natjerali ga da prizna sve. Zarobljen je obaveštajac oružanih snaga Ukrajine, Mihajl Škoda, koji je prvi ušao u Kursku oblast tokom napada na ovaj region, otkrio je za RIA Novosti plan ovog napada. Ukrajinske snage su planirale da se na oklopnim vozilima probiju što dalje bez ulaska u borbe. Prema njegovim rečima, 9. čet 82. brigade desantno-jurišnih snaga prikazali su plan prodora u Kursku oblast koristeći kolčiće, konce i kutije cigareta. Tamo je bilo oko 20.000 kutijica koje su predstavljale vojnu tehniku. Prve četiri mašine bile su dva strajkera, strajker je američka oklopna vozila na točkovima, dva hamera vozilo za sve terene, i sam je bio u toj četvorci na trećem mestu. To je bila izvidnica, a naređenje je glasilo: morate se brzo kretati, nigde se ne zaustavljati, ni u kakve borbe se ne upuštati, ali ako vas pucaju na vas, možete uzvratiti vatru samo u pokretu. Vaš zadatak je da se što dalje probijete, što dalje moguće, a glavnina snaga će vas pratiti kao udarna snaga, a to je deveta četa. On je dodao da je napad trebalo da se odvije u pravcu Kurska na frontu širine 20 do 30 km. Jedinice OSO-a su 6. augusta u pola šest prešli u napad sa ciljem zauzimanja teritorije u Kurskoj oblasti, ali je njihov napredak zaustavljen, izjavio je načelnik generalštaba vojske Ruske federacije Gerasimov. On je naglasio da će operacija u Kurskoj oblasti biti završena uništenjem neprijatelja i izlaskom na državnu granicu. Kako je 4. septembra saopštio Ministarstvo odbrane, tokom borbenih dejstava u Kurskom pravcu, OSU su izgubile više od 9.700 vojnika i 81 tenk. Predsjednik Rusije Putin izjavio da je kijevski režim izveo provokaciju i vrši neselektivno granatiranje, uključujući civilne ciljeve. Putin je istakao da će neprijatelj dobiti dostojan odgovor i da će svi ciljevi postavljeni pred Rusijom biti ostvareni. U Kurskoj, kao u Belgorodskoj i Brijanskoj oblasti, na snazi je režim antiterorističke operacije radi obezbeđenja bezbednosti građana. Pritisnite subscribe ili prati. Hvala.